se i jednom se živi, zar ne? Ja sam Dona Ares i bolujem od opake bolesti koja se zove rak. Borim se već pola godine i čvrsto sam odlučila da pobjedim ovu bolest. Dođite da pobjedimo bolest zajedno. Voli vas vaša Dona Ares i vidimo se 16. aprila u Sarajevu u Zetri. Oslobodi se, uživaj i reci sve što želiš, bez ograničenja, ultra jednostavno, ultra ekonomično. Ultra flat opcija ti omogućava potpunu slobodu razgovora i poruka za 2 km na dan. Oslobodi se i reci sve što želiš. BH Telekom daje više. Koproducent TV serijala Intervju 20, BH Telekom. Na sastanku ministara vanjskih poslova 47 zemalja članica Vijeća Evrope, 19. maja 2015. godine Bosna i Hercegovina će preuzeti šestomjesečno predsjedavanje ovom najstarijom europskom organizacijom. Logo za predsjedavanje naše države izgleda ovako, a što bi pak simbolično značilo da je Bosna i Hercegovina država oblika srca. Izuzev što je predsjedavanje tako važnom institucijom kao što je Vijeće Evrope značajno za BiH, ono predstavlja i veliku odgovornost, posebice imajući u vidu vremenski period predsjedavanja i generalnu situaciju, ne samo u Europi, nego i u svijetu. Naime, u domenu aktivnosti Vijeća Europe su praktično sva pitanja, od kulture preko borbe protiv terorizma, pa potom od delikatnih političkih pitanja do korupcije, pranja novca i naravno sve do izvršavanja presuda Europskog suda za ljudska prava. Iako nije provela već čuvenu presudu Sejdić-Finci, Bosna i Hercegovina je dobila šansu na koju se čeka četvrt vijeka, jer zemlje članice mjesto predsjedavajućeg mogu dobiti svaki 24 do 25 godina. Predsjedavanje Vijećem Europe, pored ostalog, znači da će Bosna i Hercegovina od maja do novembra biti na čelu Komiteta ministara Vijeća Europe 47 zemalja članica. Znači to da će se BiH ministar vanjskih poslova redovno obraćati na zasjedanjima parlamenta Vijeća Europe, a u bosansko-hercegovačkoj misiji u Strasburu će se praktično koordinirati funkcionisanje ove međunarodne organizacije u tom šestomjesečnom periodu. Da bi predsjedavanje Bosne i Hercegovine Vijećem Europe proteklo što je moguće kvalitetnije i uspješnije, potrudio se tim vrijednih diplomata angažiranih u misiji BiH pri Vijeću Europe, a koje predvodi ambasador Almir Šahović. Ovaj iskusni BiH diplomat aktivno govori 3 strana jezika. Diplomirani je pravnik, a zanimljiv je podatak da je na postdiplomskim studijima bio zajedno sa sadašnjom premijerkom Danske, Helle Thorning-Schmidt. Almir Šahović odlično zna šta radi u Strasburu, pa ga nerijetko drugi i pohvale. Ambasador Šahović priznat je i cijenjen u Francuskoj, kao što je bio i kada je obnašao mnoge druge diplomatske dužnosti. Cijele 22 godine Almir Šahović je u diplomatiji, pa se može pohvaliti da je od ratne 1993. do danas obnašao iznimno važne dužnosti. Spomenut ćemo samo neke. Počeo je kao diplomatski ataše i zamjenik šefa misije Bosne i Hercegovine pri Europskoj uniji i NATO-u u Briselu. Šahović u svojoj bogatoj diplomatskoj karijeri obnašao je i dužnost ambasadora šefa odjela za NATO, mir i sigurnost u Ministarstvu vanjskih poslova Bosne i Hercegovine. Značajno je potom spomenuti da je 4 godine bio ambasador Bosne i Hercegovine u Francuskoj. Almir Šahović nikada se u svojoj karijeri kao ni u životu nije plašio velikih zadataka, važnih odluka i hrabrih koraka. Tako je i sada. Iako potpuno svjestan da je pred njim možda i najvažniji posao otkako je diplomata, strah, tremu ili nesigurnost, nismo primijetili ni jednog trenutka na njegovom licu. Samo uvjereno nam je u misiji Bosne i Hercegovine u Strasburu ispričao da predsjedavanje može početi i ranije, jer je naša država potpuno pripremljena. A potom nas uveo u salu gdje se održavaju važni sastanci Komiteta vanjskih poslova Vijeća Europe i rekao nam: ovo je mjesto gdje ćemo snimati intervju, iako to nikada niko prije nas nije na tom mjestu uradio. Baš kao i za snimanje emisije Intervju 20, tako i za šestomjesečno predsjedavanje Bosne i Hercegovine Vijećem Europe, ambasador Almir Šahović sve je pažljivo isplanirao. Pazio je i na najmanje detalje, odredio prioritete, a uz njega okosnicu svih pripremnih aktivnosti u svojim rukama drže i druga 2 diplomata iz misije u Strasburu,
Lucija Ljubić-Lepine i Branko Babić. Ovaj mali tim uradio je mnogo. A šta se tačno priprema i kako će zapravo Bosna i Hercegovina predsjedavati Vijećem Europe, saznat ćete u emisiji Intervju 20, u kojoj je gost sjajni diplomata Almir Šahović i koja počinje upravo sada. Dragi gledatelji, dobrodošli u ovo uistinu posebno izdanje emisije Intervju 20, koje sada realiziramo iz Strasbura, tačnije iz sjedišta Vijeća Europe, iz njihove zgrade. I govorimo o tome kako će Bosna i Hercegovina u ovoj godini od maja mjeseca do novembra predsjedavati Vijećem Europe. Čovjek, diplomata, bosanac koji je podnio izniman teret da to predsjedavanje funkcionira onako kako treba, jeste ambasador Bosne i Hercegovine, dakle ovdje u misiji pri Vijeću Europe, gospodin Almir Šahović. On je večeras naš gost. Iznimna nam je čast što vam možemo ispričati priču o tome šta će sve Bosna i Hercegovina uraditi u tih važnih 6 mjeseci. Gospodine Šahović, hvala vam lijepa što ste odvojili vrijeme za program televizije Bosne i Hercegovine i što ste nam prije svega omogućili da budemo upravo ovdje na ovom mjestu i da govorimo o ovim važnim pitanjima. Hvala puno što ste došli da nas posjetite. I za nas je ovo velika čast da možemo malo govoriti o ovome velikom događaju predsjedavanjem Vijeća Europe Bosne i Hercegovine. Evo, ovo je dobra prilika. Odmah ćemo krenuti, dakle, sa pitanjem našeg koproducenta. To je uspješna kompanija BH Telekom, a oni vas pitaju šta zapravo znači za Bosnu i Hercegovinu ovo predsjedavanje Vijećem Europe. Dakle, šta to znači za državu kao što je Bosna i Hercegovina? Kako ćemo mi to iskoristiti? Pa ja bih rekao, bez nekog pretjerivanja, da je predsjedavanje Bosne i Hercegovine Vijećem Europe možda i najveći događaj na vanjsko-političkom planu koji je do sad imala naša zemlja. To je jedna vrsta generacijskog projekta. Obzirom prvo što je to prvi put u istoriji da će Bosna i Hercegovina imati čast, a i dužnost da predsjedava Vijećem Europe, a paralelno sa tim što naredni put kada će Bosna i Hercegovina možda imati mogućnost da predsjedava Vijećem Europe otprilike za nekih 24-25 godina. To znači, to je jedan događaj koji se dešava jednom u jednoj generaciji i koju svaka zemlja pokušava da iskoristi na jedan maksimalan način, ne samo zbog njene afirmacije na vanjsko-političkom planu, evropskim integracijama, nego i zbog generalne promocije svake zemlje, kao što je to kulturna, turistička, gastronomska, sportska promocija. Kako će Bosna i Hercegovina ovo iskoristiti? Evo, vi, ja znam da imate vrlo konkretne planove, sve je spremno. Recite nam nešto o tome. Prvo, jako mi je drago što mogu da kažem da dosadašnje pripreme idu jako dobro. Da je predsjedništvo Bosne i Hercegovine ima skoro godinu dana usvojilo političke prioritete predsjedavanja Bosne i Hercegovine, što je na bazi političkih prioriteta Vijeće ministara usvojilo kalendar svih političkih i promotivno-kulturnih događaja Bosne i Hercegovine, što imamo logo predsjedavanja i što smo praktično, možemo reći, spremni da otpočnemo sa predsjedavanjem. Predsjedavanje sa jedne strane znači veliku političku afirmaciju, obzirom da tokom tih 6 mjeseci Bosna i Hercegovina će biti zemlja koja će koordinirati politički Vijeće Europe, najstariju međunarodnu evropsku organizaciju koja ima 47 zemalja članica. To je jedina međunarodna organizacija u kojoj su na istom nivou ravnopravno sjede i Evropska unija, svih 28 zemalja članica, i Rusija, i Turska, i ostale zemlje, recimo jugoistočne Europe, koji su pretendenti za članstvo u Evropskoj uniji. Znači, to je bez pretjerivanja jedan ogroman događaj za našu zemlju, i mi se nadamo da će u isto vrijeme predstavljati jednu jako lijepu priču i jednu lijepu afirmaciju o našoj zemlji. E sada mi morate otkriti, gospodine Šahoviću, koji će nam biti glavni prioriteti tokom tog predsjedavanja Vijećem Europe. Ovako, što se tiče političkih prioriteta, imamo dvije grupe prioriteta. Prva grupa su zajednički prioriteti koje Bosna i Hercegovina ima sa dva predsjedavanja koja prethode naše predsjedavanje, znači sa Belgijom koja sad trenutno predsjedava i koja će nama predati predsjedavanje 19. maja na ministarskom sastanku ministara vanjskih poslova 47 zemalja članica, i Azerbejdžanom koji je predsjedavao prije Belgije. To je generalno domen ljudskih prava sa posebnim akcentom na
grupe ljudi, stanovnika sa posebnim potrebama. Sa druge strane imamo naše prioritete Bosne i Hercegovine za vreme predsjedavanja. To su tri velika prioriteta. Prvi prioritet je Konvencija Vijeća Evrope o zaštiti protiv nasilja nad ženama, odnosno sprečavanja nasilja nad ženama i kućnog nasilja, Istanbulska konvencija, koja je nedavno stupila na snagu u avgustu 2014. godine, koja je najznačajniji međunarodni instrument za ovo pitanje koji prevazilazi granice Vijeća Evrope. Zatim, drugi prioritet je Evropska kulturna konvencija sa posebnim akcentom na evropski film, pošto Bosna i Hercegovina ima šta pokazati u domenu filma i generalno u domenu Evropske kulturne konvencije. I treći prioritet je susjedska politika Vijeća Evrope, znači odnosi između Vijeća Evrope i zemalja koje graniče sa Vijećem Evrope, odnosno zemalja nečlanica koje zbog značaja Vijeća Evrope pokušavaju da uspostave određene institucionalne odnose sa Vijećem Evrope. To znači, to su zemlje prije svega Magreba, zemlje Azije, kao i zemlje Bliskog Istoka. Što je posebno važno ako govorimo o tome, dakle, da li će se za ovaj zadnji prioritet vaše aktivnosti zapravo fokusirati najviše na polju borbe protiv terorizma? Nažalost, naše predsjedavanje pada u jednom momentu gdje je tema terorizma generalno vrlo, vrlo aktuelna tema i predsjedavanje Bosne i Hercegovine će značajan aspekt, značajnu pažnju posvetiti ovome pitanju terorizma i mislimo da je i domen susjedske politike, odnosno intenziviranja saradnje između zemalja Vijeća Evrope, znači zemalja 47 članica koji su sa evropskog kontinenta, sa ovim zemljama i susjedstva i generalno sa zemljama van Vijeća Evrope jedan od načina efikasnije borbe protiv terorizma. Kad govorimo o terorizmu, Bosna i Hercegovina će također pokušati da zajedno sa Srbijom, to sam željela da spitam. Znate, da. Srbija predsjedava OSCE-om. Koincidencija kalendara je htjela eto da i Bosna i Hercegovina i Srbija imaju predsjedavanje iste godine u istom periodu sa dvije jako važne međunarodne organizacije. I mi upravo radimo na posljednjim pripremama zajedno sa Srbijom, isto definišemo jedan politički događaj koji će biti organizovan kao zajednički događaj dva predsjedavanja. Najvjerojatnije će to biti na temu borbe protiv terorizma. Da li je tačno da ćete u sklopu ovih prioriteta o kojima smo govorili, da je prijedlog naše države, dakle i vas osobno, bio da se organizira jedna konferencija baš u ovim uvjetno kazano državima sa kojima treba jačati te odnose, Maroko je u pitanju, da će to biti u oktobru organizirano? Jeste, tačno je. I to je prihvaćeno, je li tako? To je prihvaćeno i pozdravljeno od najvećeg broja zemalja članica Vijeća Evrope, kao jedan pokušaj, ajmo tako reći, male Bosne i Hercegovine, da ostavi jedan značajan doprinos svojim predsjedavanjem, odnosno kroz tu konferenciju namjeravamo pokušati da pošaljemo jednu značajnu poruku da ta susjedska politika Vijeća Evrope ulazi u neku novu kvalitativnu fazu odnosa. Što je prema vašem mišljenju, dakle, od ovih svih prioriteta o kojima smo govorili najznačajnije za Bosnu i Hercegovinu, su oni podjednako značajni? Mislim da su oni svi podjednako značajni, ali generalno mislim da je najznačajnije za Bosnu i Hercegovinu da se tokom realizacije ovog našeg predsjedavanja i tog političkog dijela, odnosno realizacije ovih naših prioriteta, pokaže kao jedna ozbiljna zemlja, ozbiljan partner na međunarodnom planu, kao zemlja koja je subjekt, a ne objekt međunarodne politike i koja je sposobna da koordinira funkcionisanjem tako jedne značajne organizacije Vijeća Evrope, znači sa 47 zemalja članica Vijeća Evrope. Ono što vas moram pitati da prokomentirate jeste, medijski je vrlo eksponirana činjenica da evo, Republika Srbija predsjedava OSCE-om, dok se gotovo i nikako ne govori da Bosna i Hercegovina, dakle, od maja mjeseca predsjedava Vijećem Evrope. Kako vi to komentirate? Pa ja prvo da pozdravim što ste vi ovdje došli u Strasbur i mislim da je to dobar doprinos da se to promijeni. A mislim možda zato što još nismo počeli da predsjedavamo, pošto počinjemo predsjedavati u maju, da će polako isto medijska pažnja se usmjeravati prema ovome događaju.
Medijska pažnja će sasvim sigurno, dragi gledatelji, biti velika, zato što je Bosna i Hercegovina pripremila nekoliko velikih, pravih, pozitivnih iznenađenja, dakle, za države članice Vijeća Evrope. Evo, možemo sad proći malo uvjetno kazano kroz taj scenarij aktivnosti kojima će se Bosna i Hercegovina predstaviti u Vijeću Evrope, odnosno iskoristiti to predsjedavanje od 6 mjeseci da bi pokazala šta to mi imamo i šta možemo da ponudimo. Možemo. Znači, ja znam da vam je ovo najdraži dio. Yes. Paralelno sa ovim političkim dijelom koji je svrha predsjedavanja jedne zemlje Vijećem Evrope, koji je jako ozbiljan, svaka zemlja pokušava da iskoristi svoje predsjedavanje, da na što jedan bolji način približi sve ono pozitivno što ima kako bi zemlju predstavila kao vrlo zanimljivu turističku destinaciju, kulturnog partnera, zemlju koju vrijedi posjetiti. I za razliku od ovih političkih događaja gdje se gro događaja dešava u zemlji koja predsjedava, znači konferencija, sastanaka političkih, svi praktično ovi promotivni događaji će se dešavati ovdje u Strasburu, jer se ovdje nalazi sjedište Vijeća Evrope. Pa eto tako, recimo nekoliko da istaknem. 19. kao što sam rekao u Briselu, mi preuzimamo predsjedavanje Vijećem Evrope na ministarskom sastanku uz prisustvo 47 ministara vanjskih poslova, kada će naš ministar vanjskih poslova zvanično preuzeti predsjedavanje Vijećem Evrope. 2 dana nakon toga, ovdje u Strasburu, imat ćemo ceremoniju, prvi put, naravno, prvi put predsjedavamo, podizanja naše zastave u centru Strasbura, ispred gradske vijećnice u Strasburu, pred vjerovatno nekoliko stotina hiljada ljudi, uz intoniranje naše evropske himne, a nakon toga to veče mi ćemo ovdje u Vijeću Evrope u znak, u čast početka predsjedavanja, organizirati jedan veliki gala koncert za 1000 zvanica eminentnog bosansko-hercegovačkog hora Puntanima iz Sarajeva. Dobro. Nakon toga imat ćemo recimo 2 sedmice gastronomije Bosne i Hercegovine ovdje u Strasburu. E, kako ćemo od to? Od 1. do 15. juna u najprestižnijem hotelu grada Strasbura, to je hotel Sofitel. To je hotel gdje odsjedaju skoro svi visoki zvaničnici, šefovi država, ministri, premijeri koji dolaze u zvanične posjete ovdje. Šta ćemo im ponuditi? Taj događaj se zove 2 sedmice bosansko-hercegovačke gastronomije, a sastojat se u tome da će tokom te 2 sedmice posjetioci restorana Sofitel na meniju svaki dan imati drugi specijalitet iz Bosne i Hercegovine. Princip koji smo dogovorili je da jedan naš poznati kuhar dođe ovdje u Strasbur, on će tu boraviti nekoliko dana i on će obučiti kuharsku ekipu hotela Sofitel kako bi onda oni mogli 15, i sa njima će naravno definisati meni za svih tih 15 dana, kako bi oni tih 15 dana mogli da pripremaju i nude bosansko-hercegovačku gastronomiju. I naš princip generalno koji pokušavamo da praktikujemo kod svih ovih promotivnih događaja, da za svaki promotivni događaj tražimo jednoga partnera privatnog iz Bosne i Hercegovine. Jako mi je drago za ovaj promotivni događaj gastronomije Bosne i Hercegovine. Imamo partnera u jednom od najelitnijih i najprepoznatljivijih bosansko-hercegovačkih i sarajevskih restorana, restoranu Kibe. I oni su nam izašli u susret i oni će biti partner za ovaj veliki događaj, odnosno njihovom ljubaznošću. Imat ćemo ovdje jednog od njihovih glavnih kuhara koji će pripremiti osoblje Sofitela za 15 dana nudi bosansko-hercegovačke specijalitete. Što mislite, šta će biti tamo na tom meniju? Mislim, znamo svi Kibe po čemu je poznat, pa zato. Biće vjerovatno naši specijaliteti. Mislim, šta god bilo, mislim da će biti jako dobar meni. Što mislite, kako će... I princip menija je da svaki dan bude drugo jelo tokom 15 dana. I taj događaj započinjemo 1. juna sa velikim ručkom ili večerom za akreditovane medije ovdje u Strasburu. To su najznačajniji evropski mediji, kada će biti izvanično predstavljena bosansko-hercegovačka gastronomija i kada ćemo imati mogućnost da svim tim medijima predstavimo i našega kuhara. Vrlo mudro. Kada medijske predstavnike, odnosno novinare, dobro
nahranite, onda će oni narednih 6 mjeseci... Lijepo govoriti našem predsjedniku, ja se nadam. Vidite kako ste to. Čija je to ideja bila, gospodine Šahoviću? Vi ste dugo godina u diplomatiji. Pa dobro, to je ideja, to je timska ideja. Svi u našoj misiji ili... Pa naše misije i malo smo gledali kako su drugi radili, malo smo učili na primjerima drugih i tako. Ja znam da će gledateljima više zanimljivo biti ovi detalji, nego, mada ćemo mi govoriti o političkoj težini predsjedavanja u ovoj emisiji, ali ajmo se još malo zadržati na ovom. Dakle, u sklopu svih tih aktivnosti u Strasburg dolazi i predsjedatelj predsjedništva Bosne i Hercegovine, gospodin Ivanić. On će ovdje također imati neke zadatke. Možemo li malo o tome progovoriti? Pošto je to svojevrsna promocija Bosne i Hercegovine. Gospodin Ivanić, predviđeno je da se obrati na plenarnom zasjedanju parlamentarne skupštine, znači kompletnom parlamentu Vijeća Evrope. To je 314 poslanika iz 47 zemalja članica. To je predviđeno za 23. juni. Dobro. Nakon obraćanja, gospodin Ivanić kao šef države zemlje koje predsjedava imaće i zvaničnu posjetu gradu Strasburu, a u sklopu toga imaće priliku prvo da inaugurira naš bosansko-hercegovački tramvaj. Znači, jedan tramvaj ovdje u Strasburu će biti brendiran u boje Bosne i Hercegovine. Jedan tramvaj će biti brendiran u boje Bosne i Hercegovine, odnosno u naš logo predsjedavanja Bosne i Hercegovine. Dobro. I on će voziti za vrijeme čitavog našeg predsjedavanja, znači od tog 23. juna pa do kraja našeg predsjedavanja koje je 15. novembra. Dobro. Sa određenom nekom porukom koju još nismo definisali, poruku koja će biti ispisana, trebamo definisati u kontaktu sa našim kolegama u Sarajevu. Primite nas u Evropsku uniju. I sa marketingom grada Strasbura, ali najvjerovatnije sve ide u to da će poruka otprilike biti nešto u skladu kao Bosna i Hercegovina od svog srca ili ovako nešto obzirom na geografski izgled naše zemlje. Pošto nam je i moto predsjedavanja Bosna i Hercegovina zemlja u obliku srca, koji smo uzeli, odnosno posudili od kolega iz turističke zajednice Bosne i Hercegovine, to je i turistički moto Bosne i Hercegovine. Ovo srce kad se pomene u Bosni i Hercegovini u neke promidžbe, dvojako se komentira, ali evo nećemo sad o tom. To je samo slučajnost. To je geografija tako htjela. Ivanić će ovdje također... Također imat ćemo ceremoniju sađenja drveta. A to mi je najzanimljiviji dio ove emisije. Povodom našeg predsjedavanja, Bosna i Hercegovina će biti prva zemlja. Dobro. U istoriji Vijeća Evrope, koja predsjedava Vijećem Evrope, a koja će imati čast da zvanično zasadi jedno drvo koje će ostati kao jedna vrsta uspomene na to naše prvo predsjedavanje. Sam rekao, naredni put možda ćemo imati priliku da predsjedamo za 25 godina. E to drvo, da li je tačno, izvinite, moram vas sad prekinuti jer hoću da mi to kažete, neću da zaboravim, da li je tačno da smo imali ideju mi Bosanci i Hercegovci da to bude bukva, ali kažu nije mogla u Strasburu da se primi bukva. Što se tiče tog drveta, prvo želim da iskoristim priliku isto da se zahvalim još jednom partneru privatnom iz Bosne i Hercegovine, koji je preuzeo na sebe organizaciju čitave te aktivnosti vezano za sađenje toga simboličnog drveta Bosne i Hercegovine. To je poznata naša, možda ja mislim da i najveća firma Bosne i Hercegovine za hortikulturu, koja se zove Tamaris Company iz Banja Luke. I u razgovorima sa gospodinom Miloradom Janjetovićem, koji je vlasnik Tamaris Company, sa njegovim inženjerima, naravno, naša je prva bila ideja da to bude bukva, pošto je to bukva istina, dakle, drvo Bosne i Hercegovine. Dobro. Ili drvo koje je najčešće zastupljeno u Bosni i Hercegovini. Međutim, nakon analize klimatskih uslova ovdje u Strasburu, kvaliteta zemljišta, vrste kiselosti zemljišta, čak sam i to naučio određene stvari. Ne može se primiti bukva. Nažalost, se bukva ne može primiti, pa će to biti najvjerovatnije jedan lijepi hrast. Dobro. Hrast, a uz hrast zasadit ćemo i jednu maslinu. Maslinu kao simbol mira. A što je važno za to drvo? Važno je mjesto gdje će biti zasađeno. A to je? To je jedan novi park koji će biti inauguriran u maju mjesecu, neposredno
prije našeg predsjedavanja, koji se zove Park ljudskih prava i koji se nalazi tačno na granici između Francuske i Njemačke. I taj Park ljudskih prava treba da svjedoči o novoj Evropi, o rađanju Evropske unije kao jednom projektu prije svega koji ima za cilj, koji ima za cilj u to vrijeme da ono što je Evropa doživjela za vrijeme Drugog svjetskog rata više se nigdje i nikome ne ponovi. I koji govori i o čuvenom francusko-njemačkom pomirenju. I u tom parku ljudskih prava, koji će biti dizajniran praktično ekskluzivno od strane mladih u Evropi, prvenstveno mladih u Francuskoj i Njemačkoj, bit će zasađeno to naše drvo koje će podsjećati na naše prvo predsjedavanje Vijećem Evrope. Evo, zanimljivo, ja znam da će ovo biti simpatično gledateljima. Dosta je tih detalja, ne možemo, nažalost, sve u ovoj emisiji dakle, ispričati. Biće tu još niz nekih aktivnosti, ali možemo možda, gospodine Šahoviću, brzo proći onako u nekoliko rečenica šta je to osim ovih dakle, aktivnosti kojima će Bosna i Hercegovina pokušati prezentirati imidž države u najboljem svijetu. Pa evo, pomenuli ste posjetu predsjednika Ivanića. Predsjednik Ivanić će imati priliku i da inaugurira dan nakon svog izlaganja u Parlamentarnoj skupštini Vijeća Evrope i jednu vrstu privremenog bosansko-hercegovačkog turističkog štanda koji će nalaziti u centru Strasbura, a koji će nama biti stavljen na raspolaganje ljubaznošću grada Strasbura. Onda, pored ovoga, imat ćemo sedmicu filma Bosne i Hercegovine, imat ćemo privredne susrete Bosna i Hercegovina i Alzas, pošto ovdje u Alzasu kao jednom od najprosperitetnijih regiona Francuske postoji veliki broj firmi koje imaju možda potencijale i koje bi mogle biti interesante za uspostavu saradnje sa našim kompanijama. Imaćemo također određeni broj izložbi. Mislim da ćemo imati izložbu jednog od najpoznatijih naših fotografa Milomira Kovačevića Strašnog. Imaćemo pored toga još nekoliko promotivno turističkih događaja. Mislim da ćemo imati jednu izložbu na temu skijaške ponude, odnosno olimpijskih planina oko Sarajeva, Jahorine, Bjelašnice i Igmana. Radni naslov za tu izložbu je olimpijska zastava se ponovno vraća u Bosnu i Hercegovinu. Govorit ćete i o olimpijskim igrama mladih. I o olimpijskim igrama mladih. I, odnosno, govorit ćemo na način što ćemo, ja mislim, čak i postaviti izložbu koja o tome govori. I gledat ćemo također da napravimo još možda neki ili određeni još dva, tri neka muzička događaja vezano za Bosnu i Hercegovinu. Ali o tome još nemamo definitivnih potvrda, pošto sve te aktivnosti iziskuju značajna i materijalna ova sredstva. Pa ja, ako mogu da iskoristim vašu emisiju, također da pozovem sve zainteresovane koji možda mogu vidjeti u našem predsjedavanju Vijećem Evrope, posebno u ovome promotivnom dijelu predsjedavanja, priliku za njihovu promociju na kulturnom, turističkom planu. Kad kažem sve zainteresovane, govorim o gradovima, općinama, entitetima, Brčko distriktu, turističkim zajednicama, ovim privrednim komorama. Ako misle i ako žele da naprave neku prezentaciju u okviru našeg predsjedavanja i pod šeširom našeg predsjedavanja, da su više nego dobro došli, da trebaju da se jave naše Ministarstvo vanjskih poslova, ekipi koja koordinira naše predsjedavanje u Ministarstvu vanjskih poslova i putem Ministarstva vanjskih poslova da pokušamo definisati i neki događaj u kojem bi oni mogli da vide i neki svoj interes za svoju promociju, a čim vrše svoju promociju, vrše automatski promociju Bosne i Hercegovine. Naravno, vrlo je važno istaknuti ponovno da dakle, ovo se sad događa, trajaće 6 mjeseci i onda tek ponovno, dragi gledatelji, imamo šansu za 25 gotovo godina da predsjedavamo Vijećem Evrope. Onda više i ne treba govoriti kakav je to značaj za državu, kakva je Bosna i Hercegovina. A sad da napravimo jednu sponu između ovoga što jeste, što će se promovirati, o čemu ste govorili, dakle o tom imidžu BiH i onoga što jeste politička angažiranost Bosne i Hercegovine kroz poziciju predsjedavanja Vijećem Evrope, fino ih
pokažite im kako lijepu kafu pijemo, nahranite ih dobro, pokažite im naše prirodne ljepote i onda ih na političkom planu lobirajte i zamolite da nam taj put prema Evropskoj uniji, gospodine Šahoviću, malo ubrzaju, to se lijepo kaže, ubrzaju. Da, da li ćete to raditi između ostalog na političkom polju? Pazite, samo naše predsjedavanje i kroz predsjedavanje mi trebamo da pokažemo da smo sposobni da budemo subjekt, a ne objekt međunarodnih odnosa. I kroz samo naše predsjedavanje koje je, pored sve časti koju predstavlja i velika obaveza, trebamo također da pokažemo da smo spremni za počinjanje pregovora s Evropskom unijom i da smo spremni da budemo jedna od zemalja koja će jednog dana biti normalna članica Evropske unije. Pošto u Vijeću Evrope ovdje sjede sve zemlje članice Evropske unije, mislimo da je ovo idealno mjesto za upućivanje takve jedne poruke. Zato sam vas to pitao. Naše predsjedavanje znači prvo organiziranje, prvo generalno političko koordiniranje aktivnosti Vijeća Evrope u narednih 6 mjeseci. A kad kažem generalno političko koordiniranje aktivnosti, a aktivnosti Vijeća Evrope su u svim domenima. Od izuzetno osjetljivih političkih pitanja, kao što je recimo rat u Ukrajini, pa preko pitanja koja se tiču terorizma, koja se tiču borbe protiv pranja novca, koja se tiču borbe protiv korupcije, koja se tiču borbe protiv namještanja sportskih utakmica, pa do pitanja iz oblasti kulture, umjetnosti, sporta i farmakopeje. Znači, faktički sve oblasti života su obuhvaćene aktivnostima Vijeća Evrope. Znači, mi kao predsjedavajući imamo obavezu da koordiniramo svim aktivnostima Vijeća Evrope. Praktično, šta to znači? To prvo znači da je ministar vanjskih poslova Bosne i Hercegovine za tih 6 mjeseci, pored toga što je ministar vanjskih poslova Bosne i Hercegovine, u isto vrijeme i predsjedavajući Vijećem Evrope. To znači da ministar vanjskih poslova Bosne i Hercegovine ovdje dolazi u Strasbur, podnosi izvještaje parlamentu Vijeća Evrope, odnosno parlamentarnoj skupštini Vijeća Evrope, o stanju Vijeća Evrope, o svim aktivnostima komiteta ministara Vijeća Evrope i o svim temama međunarodnih odnosa koje prati Vijeće Evrope. To također znači da ambasador Bosne i Hercegovine ovdje, vi, ja, svakih 7 dana za vrijeme 6 mjeseci presjedava svim redovnim sastancima komiteta ministara na nivou ambasadora stalnih predstavnika, pošto je princip Vijeća Evrope da se Vijeće Evrope, komitet ministara funkcioniše na bazi sedmičnih redovnih sastanaka komiteta ministara na temu na nivou ambasadora stalnih predstavnika. To je ova dvorana. To je ova dvorana. Dobro. I 2 godišnja sastanka na ministarskom nivou. Mm-hmm. To znači također da mi kao predsjedavajući ćemo trebati da koordiniramo rad komiteta ministara i njegovih specijaliziranih tematskih grupa u svim domenima kojim se bavi Komitet ministara Vijeća Evrope. To također znači da sada već, pošto smo mi od novembra mjeseca potpredsjedavajući Komiteta ministara Vijeća Evrope, već sada predsjedavam... Vi ste već predsjedavali, je li tako? Jeste. Već sada predsjedavam svim sastancima Komiteta ministara na temu praćenja implementacija svih presuda Evropskog suda za ljudska prava. To je jedna teška tema. To je jedna teška tema i vrlo delikatna tema. Razgovarat ćemo o tome. I zahtjeva dosta i tog nekog takta i dosta solidnu pripremu za svaki sastanak. Govorit ćemo o tome. Posebno sada vas želim pitati što mislite, gospodine Šahoviću, iz vašeg uistinu bogatog diplomatskog iskustva. Ja vas znam, neću, ne smijem ni reći koliko godina ste u diplomaciji. Dakle, koliko će Bosna i Hercegovina profitirati, dakle, od ovog predsjedavanja i u političkom, ali evo i u nekom drugom smislu, dakle, u samoj promociji države? Pa hoće. Ja se nadam prvo da će ovo predsjedavanje biti uspješno, jer da bi profitirali mora biti uspješno. Naravno da će biti, molim vas. I da ćemo profitirati na taj način, da ćemo konačno uspjeti da promijenimo sliku o Bosni i Hercegovini i da ćemo poslati poruku da uprkos tim nekim našim poteškoćama sa kojim se susrećemo s vremena na vrijeme, da je Bosna i Hercegovina jedan ozbiljan partner
u međunarodnim odnosima, posebno u ovim evropskim odnosima, i da zaslužuje, kao i sve ostale zemlje u našem regionu, što brže približavanje Evropskoj uniji. Govorili ste sad, dakle, o tome da ste predsjedali u ovom komitetu ministara Vijeća Evrope, između ostalog o ovim temama izvršenje presuda Suda za ljudska prava u Strasbourg. To je jedna ovako teška tema za Bosnu i Hercegovinu. Ja sam imala priliku razgovarati prije izvjesnog vremena, dakle, s agenticom Bosne i Hercegovine pri tom sudu, dakle, gospođicom Monikom Mić, potom i sa sudijom, dakle, suda u Strasbourg, Bosancem Farsom Vehabovićem. I onako, oboje su vas pohvalili, gospodine Šahoviću, da ono što vi radite ovdje, što radi naša misija, dakle, Bosne i Hercegovine pri Vijeću Evrope, kao da ste vi zapravo jedan lavovski dio posla podnosite, prije svega zbog neizvršenja već 5 godina presude Sejdić-Finci. I sad vi meni morate otkriti, pitaju oni vas, pa šta se to dešava u Bosni i Hercegovini, šta im vi kažete? Vi ste kao neki mađioničar, praktično, evo sad uvodite Bosnu i Hercegovini predsjedavanja, imamo recimo taj problem koji je vrlo veliki. Pa eto, imamo taj problem, generalno je to teška tema, ne samo za Bosnu i Hercegovinu, nego za određen broj drugih zemalja također koji imaju određene probleme sa izvršenjem određenih drugih presuda ovoga suda. Presuda Sejdić-Finci je postala na jedan način neka vrsta znaka prepoznavanja, nažalost, u tom nekom negativnom smislu za Bosnu i Hercegovinu. Koliko je vama kao diplomati neprijatno zbog toga? Evo u ovoj prostoriji kad se... Pazite, s vremena na vrijeme nalazimo se u teškoj situaciji, ali eto sa ovim mojim malim timom uvijek smo nekako uspjevali, i naravno uz podršku i Sarajeva i kolega u Sarajevu i naših institucija, uvijek smo uspjevali na neki način da pružimo najbolji mogući odgovor i da spriječimo neke prijedloge koji su u nekim u određenim vremenima bili dosta tako i negativni za Bosnu i Hercegovinu, odnosno recimo prije godinu, dvije... Oktobar 2013. Uspjeli smo recimo da spriječimo jednu izuzetno negativnu rezoluciju Parlamentarne skupštine Vijeća Evrope, koja je tada čak išla na uvođenje određenih drakonskih sankcija protiv Bosne i Hercegovine, čak nije uključivala i suspenziju Bosne i Hercegovine iz Vijeća Evrope zbog neizvršenja presude Sejdić-Finci. Ali eto, punim angažovanjem i misije i ministarstva i naše parlamentarne delegacije u Parlamentarnoj skupštini Vijeća Evrope i jednim zaista temeljitim radom iza zavjesa, o kojem se puno nije govorilo, jer u principu u diplomaciji je najbolji posao o kojem samo se čuje rezultat, a nikad se ne zna šta je iza. Evo, sad nam je postalo interesantno u emisiji, sad ćete nam reći. Uspjeli smo da spriječimo recimo tu rezoluciju. Uspjevali smo također da osujetimo prijedloge određenih zemalja s vremena na vrijeme ovdje u komitetu ministara koji su htjeli da se protiv Bosne i Hercegovine također posegne za određenim oružjem iz arsenala sankcija komiteta ministara Vijeća Evrope, ali eto, uspjeli smo sve to da prevaziđemo. Jeste li zapamtili ko su ti što su to predlagali? Mislim, sad kad mi budemo predsjedavali, pa malo to... Znamo mi, ali mi to sve gledamo na jedan drugačiji način. Mi to sve gledamo kao jednu vrstu konstruktivnog, prijateljskog pritiska na Bosnu i Hercegovinu da izvrši nešto što je u našem U obavezi, interesu. Država mora to izvršiti. Ne samo obaveza, nego interes. Što je u interesu Bosne i Hercegovine. A nekad u toj silnoj želji da nam pomognu, nekad možda malo i pretjeraju pomagajući, pa nama stvore probleme, ali eto, do sad smo uvijek uspijevali da tu konstruktivnu pomoć zaustavimo na određenim barijerama koje su za nas bile prihvatljive. Koliko je vama zaista nezgodno zbog tih stvari kada morate, evo, ovdje pred ministrima, dakle, Vijeća Evrope, Komiteta Vijeća Evrope, da se pravdate zašto to nije izvršeno. Da li uopće oni shvataju složenost, dakle,
problema u Bosni, političkog problema u Bosni i Hercegovini? Donekle neki shvataju, neki manje shvataju, ali mislim da je sve najvažnije, da je ključ svega u pripremi. Odnosno u pripremi svakog sastanka. U činjenici da sa većinom tih istih koji ovdje sjede na komitetu ministara, mi sedmicama prije određenog sastanka koji je za nas važan, počnemo da radimo, počnemo da razgovaramo, počnemo da ukazujemo na određene objektivne elemente, objektivne razloge, na način kada dođe dan D, odnosno taj neki sastanak, na kojem se može očekivati, ajmo reći, određeni napad na nas, odnosno malo jača neka kritika ili zahtjev za nekom sankcijom, da već imamo otprilike spremljen teren. Inače, u protivnom, ako dođete na sastanak kada nemate spreman teren, vrlo je teško nešto promijeniti. No, ne govori se ovdje samo o Bosni i Hercegovini, postoje i druge presude koje se u drugim državama ne izvršavaju. Evo, možemo li to malo proći pa da i nama bude malo lakše? Može. Pazite, da Bosna i Hercegovina je jedina zemlja koja ne izvršila neku presudu, ne bi postojao tematski sastanak redovnih komiteta ministara na temu problematičnih presuda Evropskog suda za ljudska prava. Koliko ih ima, gospodine Šahović? Ima ih dosta. Ima ih dosta i stalno se ta lista obnavlja. Kad neko konačno riješi neku svoju presudu koja je problematična, dođe neko drugi koji ima malo više problema, ali zajedničko je to da prije ili poslije na kraju svako izvrši svoju presudu Evropskog suda za ljudska prava. Naravno. Nekome treba 2 mjeseca, nekome treba 6 mjeseci, nekome treba 5 godina, nekome treba 10-15 godina, ali na kraju svi izvrše svoje presude. I Sejdić Finci, uprkos tome što je on izuzetno značajan, uprkos tome što je on postao, eto, što sam rekao, nažalost neka vrsta negativnog znaka prepoznavanja za Bosnu i Hercegovinu, nije presuda ni najdelikatnija, ni najteža, niti je presuda za čije izvršenje jednoj zemlji trebalo najduže vremena. Znači, jedna presuda za čije izvršenje Bosna i Hercegovina kao članica Vijeća Evrope je do sad potrošila dosta vremena, ali je bilo zemalja koje su potrošile mnogo, mnogo više vremena za izvršenje određenih presuda, koje opet nama ovako izvana izgledaju vrlo jednostavne za izvršiti. A sad ste dobili ovu zadnič protiv BiH, da se građani mogu kandidirati, dakle, na izborima, onaj ko se izjašnjava kao građanina, ne samo po etničkoj pripadnosti, to će vjerojatno biti vaša nova glava obolja. Pa ja mislim, ja se nadam da neće. Ja mislim da će relativno brzo biti rješeno pitanje Sejdić Finci. I mislim da kroz formulu u rješenju pitanja Sejdić Finci da će se rješavati ovo. Da će se faktički odgovoriti na sva pitanja iz presude Zornića. Jer prilike to, možda je ova opširnija Zornića, ali mislim da je prilike to u nekom istom kontekstu. Vi znate nešto više nego mi. Ja, ne, ja samo nadam da će... Ovo kažete vrlo brzo. Evo, pa to su dobre vijesti, je li tako? Pa eto, nas jako ohrabruju izjave svih zvaničnika u Bosni i Hercegovini nakon izbora, posebno svih ovih zvaničnika koji su ušli u novu koaliciju, da će učiniti sve što mogu da se konačno riješi ovo pitanje Sejdić Finci i mi se nadamo da će to biti slučaj. Gospodine Šahović, evo, na kraju smo praktično ove emisije. Moram vas pitati, dakle, u novembru kada završi predsjedavanjem Bosne i Hercegovine Vijećem Evrope, što vi tačno želite vidjeti? Kakav rezultat želite podvući crtu i kažete da, to smo uradili? Pa da se u našem predsjedavanju govori kao uspješnom predsjedavanju. O predsjedavanju koje je Bosna i Hercegovina uspjela da iskoristi, da se konačno nametne kao jedna zemlja, normalna evropska zemlja, koja svojim kvalitetima i svemu onome što može da ponudi, zaslužuje mjesto u Evropskoj uniji i da možda kroz to naše uspješno predsjedavanje dodamo makar dodatni jedan mali kamenčić koji će ubrzati naš put prema Evropskoj uniji.
To bi bilo divno. U svakom slučaju, ja vam zaista želim puno sreće. Hvala puno. U tih 6 mjeseci, iznimno važnih za Bosnu i Hercegovinu. I želim kazati da zaista ste uradili veliki posao i vi i vaš tim. Dakle, Marko Babić, je li tako? Lucija Ljubić. Lucija Ljubić, moja zamjenica. I Branko Babić, treći sekretar. Imamo tu i moju asistentkinju, odnosno našeg tehničkog sekretara, gospođicu Aldinu Selimović, imamo našeg vozača Zorana Pavića. I svi su oni jednako, dakle, radili. I svi su oni jednako i svi će oni, i uspjeh našeg predsjedavanja bit će zajednički uspjeh. Evo, meni je drago to čuti, dakle, kako Bosna i Hercegovina u diplomaciji može da funkcionira na savršen način. Hvala. Drago mi je i da naši gledatelji to prepoznaju, ali i svi oni koje ste pozvali od općina, dakle, kantona, entiteta distrikta Brčko, da daju doprinos ovoj promociji Bosne i Hercegovine u ovih 6 mjeseci i da shvate prije svega svi, pa i država koja je važnost ovog. I mislim da i njihova i promocija Bosne i Hercegovine biće ujedno i njihova promocija. Ja vam želim puno uspjeha u vašem budućem diplomatskom radu ili nekom drugom na pozicijama na kojima budete. I Bosna i Hercegovina može slobodno biti ponosna što ima diplomat kao što ste vi. Hvala puno. Hvala vam lijepa. Hvala. Dragi gledatelji, gledali ste Intervju 20 koji ove srijede realiziramo iz Strasbura, tačnije odavde iz sjedišta Vijeća Evrope. Naš gost je bio, dakle, sjajni diplomat Almir Šahović, ambasador Bosne i Hercegovine pri Vijeću Evrope. Gledajte i dalje program BHT1, a gledanje ovog programa omogućila vam je uspješna kompanija BH Telekom zajedno sa produkcijskom kućom Team System i naravno televizijom Bosne i Hercegovine. Hvala za pažnju, gledajte nas i dalje. Kada pomislite da niko ne brine o vašim osjećajima i da drugi ne razumiju vaše potrebe, doživjet ćete veliko iznenađenje kada shvatite da uz nas možete razgovarati koliko god želite, po najpovoljnijim cijenama, prilagođenim vašim primanjima. Stigli su. Iznenađenje. U ponudi su 3 nova paketa za beskrajnu priču po cijenama već od 12,05 km. BH Telekom. Dajemo više.